Arheološki kompleks Plaošnik, koji se nalazi u Ohridu, jedno je od najznačajnijih historijskih, kulturnih i duhovnih mjesta u Makedoniji. Smešten između Samuilove tvrđave i crkve Svetog Jovana Kaneo, sa pogledom na kristalno čiste vode Ohridskog jezera, ovaj prostor nudi jedinstven spoj prirodne lepote i dubokog istorijskog značaja. Plaošnik svedoči o neprekidnom kontinuitetu života od kasnog bronzanog doba do današnjih dana. Upravo ovdje je nastalo najranije naselje na Ohridskom brdu. U antičko doba, kada je grad bio poznat pod imenom Lihnidos, ovo područje je bilo važno religijsko središte, sa značajnim hramovima, uključujući i hram posvećen bogu Dionisu. Tokom kasne antike i ranohrišćanskog perioda, između 4. i 6. veka, Lihnidos je postao episkopsko središte rimske provincije Novi Epir. Na Plaošniku su tada podignute monumentalne ranohrišćanske bazilike na temeljima paganskih svetilišta, bogato ukrašene mozaicima, čiji se ostaci i danas mogu vidjeti. Krajem 9. veka ovo sveto mesto obeležio je dolazak svetog Klimenta Ohridskog, prvog slovenskog episkopa. On je obnovio stariju crkvu i posvetio je svetom Pantelejmonu. Ovdje je osnovao Ohridsku književnu školu i prvi slovenski univerzitet, iz koga su se slovenska pismenost, kultura i umetnost širile širom regiona. Sveti Kliment je u crkvi sagradio i sopstvenu grobnicu, u kojoj je sahranjen 916. godine. Tokom vekova, crkva svetog Pantelejmona je više puta obnavljana i oslikavana freskama. Krajem 15. veka, u osmanskom periodu, crkva je srušena, a na istom mestu je, po nalogu sultana Mehmeda, izgrađena džamija. Ovaj objekat je kasnije napušten i postepeno je propadao. Savremena arheološka istraživanja započela su 1942. i 1943. godine, kada su otkriveni temelji Klimentove crkve i grob svetitelja. Dalja istraživanja i konzervatorski radovi doveli su do potpune rekonstrukcije crkve Svetog Pantelejmona u periodu od 1999. do 2002. godine povodom jubileja 2000 godina hrišćanstva u Ohridu i Makedoniji. Crkva koju danas vidite podignuta je na originalnim temeljima iz 9. veka, koristeći autentične materijale i tradicionalne građevinske tehnike. U unutrašnjosti se mogu vidjeti sačuvane freske iz perioda od 11. do 14. veka, staklom zaštićeni ostaci ranijih podnih slojeva, mermerni pod, ikonostas i grob svetog Klimenta. Između 2007. i 2009. godine sprovedena su nova sistematska arheološka istraživanja, čime je započeta obnova šireg kompleksa poznatog kao Univerzitet Svetog Klimenta. Danas je Plaošnik mesto gdje se istorija, duhovnost i priroda stapaju u jedinstveno i nezaboravno iskustvo. Nezaobilazna stanica za svakog posetioca Ohrida.